izgradnju elektrana na Morači, što bi italijanskoj kompaniji, s obzirom na to da upravlja elektroprivredom, odgovaralo. Specijalno državno tužilaštvo za organizovani kriminal pokrenuće predkrivični postupak nakon dokaza Mansa koji upućuju na sumnju da je predsjednik opštine Bar Žarko Pavićević u nekoliko slučajeva zloupotrijebio službeni položaj, oštetio i opštinski budžet i treća lica, saopštila je ova nevladina organizacija nakon sastanka njenih predstavnika sa tužiteljicom Đurđinom Ivanović, koji je na njenu inicijativu održan danas. Navodi se da se Ivanovićeva sastala sa predstavnicima Mansa nakon što su oni objelodanili poslovne aranžmane između kompanije Ace Đukanovića i opštine Bar i sumnju da je Pavićević izmjenom planske dokumentacije i povećanjem mogućnosti za gradnju na njegovim parcelama omogućio Đukanoviću da utrostruči vrijednost svog zemljišta. Pored ovog slučaja, Mans je tužiteljicu detaljno upoznao sa još 9 slučajeva u kojima postoji sumnja da je Pavićević zbog lične koristi za treća lica zloupotrijebio službeni položaj u procesu planiranja i uređenja prostora.